Kraća dijagonala pravilnog šestougla je 12 korena iz 3 cm. Odredi dužu dijagonalu poluprečnik upisane i opisane kružnice, obim i površinu karakterističnog trougla. Dakle, u pitanju je pravilni šestougao i ja ću sada nacrtati jednu malu skicu. Dakle, ima sve jednake stranice, s obzirom da je u pitanju pravilni šestougao, i nacrtat ćemo dijagonale. Dakle, crtamo prvo velike dijagonale, pošto da bi dobili karakterističan trougao, to je ovaj trougao ovdje, moramo da crtamo velike dijagonale. Dakle, za ovaj karakterističan trougao važi da je jednakostranični trougao, s obzirom da šestougao se sastoji iz šest jednakostraničnih trouglova. Data nam je kraća dijagonala. Kraća dijagonala, dakle, sad kad ja nacrtam jednu, evo je ovdje. Dakle, vidimo u stvari da se ona sastoji iz dve visine jednakostraničnog trougla. Jednakostranični trougao ima visinu koja se izračunava kao a koren iz 3 kroz 2. S obzirom da se kraća dijagonala dobija kao 2 puta h tog jednakostraničnog trougla, onda dobijemo da je kraća dijagonala jednako 2 puta a koren iz 3 kroz 2. Odnosno 2 i 2 se skrati i ostaje nam samo a korena iz 3. I sad kad ovo imamo, ja imam da je u stvari a koren iz 3 jednako 12 koren iz 3. Koren iz 3 i koren iz 3 se ovdje skrati s obzirom da su u pitanju činioci i dobit ćemo da je a jednako 12. Dakle, dobili smo koliko iznosi stranica ovog mnogougla. Kod nas se traži duža dijagonala. Duža dijagonala je u stvari 2 puta ovo a, odnosno 2 stranice, pa ćemo imati da je d veliko ili duže svejedno, d veliko će biti 2 puta a, odnosno sledi da je d veliko u stvari 2 puta 12, sledi da je veća dijagonala 24 cm. Dakle, ovo su centimetri gore. Dobro, ono što se dalje traži jeste poluprečnik upisane i opisane kružnice. Dakle, samo treba da znate šta su poluprečnici opisane i upisane kružnice, jer mi već imamo te iznose. Dakle, kad imamo opisanu kružnicu, dakle, ona mora da dodiruje sva ova temena, pa samim tim vidimo da je poluprečnik u stvari ova dužina a. Pa imamo da je R opisane kružnice u stvari A, u ovom slučaju to će biti 12 cm. Kad imamo upisanu, ona dodiruje svaku stranicu, pa će poluprečnik biti u stvari visina jednakostraničnog trougla, odnosno A koren iz 3 kroz 2. Dakle, R upisane će biti A koren iz 3 kroz 2, odnosno imamo da je to 12 koren iz 3 kroz 2, 2 i 12 se skrati i ostaje mi da je to jednako 6 korena iz 3 cm. Dakle, to smo našli i u zadatku se traži obim i površina karakterističnog trougla. Dakle, to je ovaj jednakostranični trougao koji ima također stranicu dužine a, odnosno 12 cm. Pa ćemo imati da je njegov obim, s obzirom da je jednakostranični trougao, 3 puta a, što će značiti da je obim jednako 3 puta 12, odnosno obim će biti 36 cm. A površina se izračunava po formuli a na kvadrat koren iz 3 kroz 4, pa ćemo imati da je p jednako 12 na kvadrat korena iz 3 kroz 4. Odnosno, površina će biti jednaka, 12 na kvadrat je 144, korena iz 3 kroz 4 i imamo da je p jednako. Sada podelimo ovo, 4 u 14 se sastoji 3 puta, 24 kroz 4 je 6, dakle bit će 36 korena iz 3 cm kvadratnih. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Dakle, treba da znate samo ove osnovne pojmove o šestouglu i onda jako lako rešite zadatak. To je to, pozdrav!